Šetali ste Sarajevom i tako šetajući u vrijeme komunizma učili ste Kur'an. Jes, samo to, samo hodajući i učeći Kur'an. I vjerujte da je ovaj grad sačuvan samo hurmetom Kur'ana. Sa jednim drugom obišao sam čitavo Sarajevo učeći Kur'an. Pošli smo od Alipašine džamije, pa onda preko Koševa, preko Bara, preko Hrastova, preko Sedrenika, preko Zmajevca, spustili se na obhođu. Do podne to je bilo. Tu smo klanjali i za toga nastave idući na Trebević i učeći. Jedan je učio, a drugi pratio da ga ko ne bi pomeo. I preko Trebevića sišli smo opet tamo do Magribije i do Alipašine džamije. Tu smo završili krug. I vjerujte, Allah je svemoćan. Ta linija koju smo mi učili sačuvala je Sarajevo. Neka znaju stanovnici da uživaju u Kur'anu. I to je treće obilaženje Sarajeva učenjem Kur'ana. 41. trojica hafiza su obišli Sarajevo. 43. opet trojica ondašnjih hafiza koji su bili. Kada ste vi to uradili? Kada ste vas dvojica to uradili? Kada je to bilo? To je bilo 63. A ovo 41. i 43. Molitvom se na taj način može zaštititi grad. Yes. Ta linija koju smo mi prošli, nisu prešli četnici. I to je istina.